Sami ćemo evo imati vrlo brzo jedan u Lisinskom na isti dan čak, tako da evo svi ste pozvani, pa evo okupit ćemo tamo nekoliko tisuća ljudi i hvala Bogu dragom, nadamo se da ćete se pridružiti. Isti dan, 23. subot. Da, u Lisinskom. To smo mi najavili prije 3 tjedna. Uzeli smo, da, evo. HDZ ćemo tek uzeti. HDZ 17.3. nema još prostor, pa da. Da. Ali ćemo im uzeti.